Sada na klupi Mladosti Gat imaće praktično identičan zadatak. Moraće da sačuva tim koji je na dnu tabele u eliti, to je i najavio, to želi Nenad Lovatović, doskorašnji trener Niškog Radničkog. Ide da gleda ovo Dejan Trivković, pa se šanse povećuje da se igra dalje. Nema penala, a onda greši Dajan Ponjević, Maksimović, prolazi lopta za Ćosića. Ćosić centrira, tamo je Milić, bori se Vidakov, Vidakov. Odlazi lopta daleko preko gola. I evo ga sada u superligaškoj ekipi. Ivanović, dobra zamisao, Čolović odavde! Izgleda da je bilo ofsajde, ipak veruje u svoj kvalitet i model igre. Ali kažem, igra uopšte nije bila sporna što se tiče Radničkog. Sporni su bili rezultati. Đurić, odličan dribling, Đurić, evo šanse, Zorić! Radnički vodi na Karađorđu, 1-0, Luka Zorić! Kako je samo prošao Vasilije Đurić tamo na levoj strani, upisao asistenciju, a Luka Zorić pogađa, Radnički vodi 1-0. Drugi gol Luke Zorića u sezoni, prvi je dao u porazu Radničkog na Banovom brdu. Ranije se proslavio sada Nikola Vojedinović. Dobar Hakman u skoku. Vidakov. Stiže ovo Kristijan. Centrira, evo možda šanse. Pokušao je Nemanja Milić. Vrlo kvalitetno u ovakvim situacijama. Đurić. Ide Đurić, ima odličan šut. Ovo loptu bez problema hvata Marko Knežević. Ide duga lopta, nema više vremena za pas igru. Zorić. I to je to. To je to što se tiče prvog poluvremena, druge utakmice 27. kola Mocrbet Super Lige Srbije. Radnički vodi protiv Mladosti Gat na Karađorđu 1-0 pogotkom Luke Zorića u 30. minutu. Sjajna asistencija Vasilija Đurića. Ajmo, slov! Ne ruke! Ajmo, širi ruke! Ide nova lopta, oštra! Penal za Mladost Gat! Penal za domaću ekipu! Žuti karton dobija Filip Ivanović. Mladost već od početka nastavka ima priliku da izjednači rezultat. Deseti žuti karton u sezoni za Filip. Maksimović, 1-1. Mladost nije mogla bolje da počne drugo poluvreme. Veliki broj kornera, odmah izražena ofanziva, inicijativa. Novica Maksimović je siguran. Mladost ima gotovo celo drugo poluvreme. Đurić podiže loptu, tamo je Vidović. Milić se obrukao sada, velika šansa. Offside. Radi se Dajan Ponjević. Velika greška sada Vojadinovića. Milunović, Zalama. I dalje Milunović. Vidosavljević. Radnički ponovo vodi. Kakvi kiksevi defanzive Mladosti. Vidosavljević na kraju pribran. Čekao je dugu loptu od saigrača. I pogodio 2-1. Najbolji strelac Radničkog uvećava svoj golgeterski saldo, šesti pogodak u prvenstvu. Mladost je imala pozitivan rezultat nekih 12 minuta. Radnički ponovo vodi. Bilo je to za 2-0 kada je asistirao Milošu Vidoviću. Gal. Denić. Sada Janković. Dobro se snalazi Denić, evo šuta brani ovo Mladenović. Pokušaj Romena Gala, ali Miloš Mladenović je siguran. Mituljikić, dugo leti lopta, Mladenović nesiguran, velika šansa, Maksimović! Kakav promoše kapitena Mladosti Gat.
I novi kick s golmana Radničkog opet je išao na loptu kada ta situacija nije baš bila. Nenad Lalatović ima pravo na još samo jednu izmenu. Hakman. Gde imaće Radnički korner. Kić, dobar prijem. Ide sada tamo levo Gal. Maksimović. Centrira Milić. Evo šuta! Siguran Miloš Mladenović. Nemanja Milić je u prvom poluvremenu igrao iza Milana. Na kraju reaguje Tomović. Dobar potez Milijana Ilića. Gal. Gal. Gađa. Razočaravajući pokušaj Romena Gala. Biće kragujevačka ekipa. Svira kraj Dejan Trivković. Radnički je pobedio Mladost Gat 2-1. Nenad Lalatović ni na drugoj utakmici kako vodi Mladost Gat nije upisao trijumf.